Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko izjavio je da ne vjeruje u namjeru Ukrajine da otvori drugi front u Pridnjestrovlju jer bi to bilo ravno smrti. Ne vjerujem u to, to im nije od koristi. Zapad bi hteo da jednim udarcem reši problem sa Rusijom i da zatvori tu sivu rupu u Pridnjestrovlju, kako oni kažu, i da ujedini Moldaviju gurne u Rumuniju ili da je učini prozapadnom. To je njihov cilj. Ukrajincima to nije potrebno. Ne verujem da će Ukrajinci poludeti i otvoriti nekakav drugi front, rekao je Lukašenko, a prenela je beloruska agencija Belta. On je podsjetio da se u Pridnjestrovlju nalazi ruska vojska sa tehnikom i naoružanjem koja će, ukoliko se nešto desi, uspjeti da odgovori. Lukašenko smatra da Zapad koristi situaciju u Pridnjestrovlju kako bi destabilizovao situaciju u regionu. Svuda treba sve uzdrmati, to je u interesu Zapada. Ne verujem da je to potrebno Ukrajincima. Ako tamo otvore drugi front, to je ravno smrti, zaključio je beloruski lider. Prethodno je Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo da je Ukrajina pojačala pripreme za invaziju na Pridnjestrovlje, što predstavlja prijetnju za ruske mirovne snage, kao i da će ruska vojska na to adekvatno odreagovati.